Prema najnovim podacima zavoda, Pirot je opet, prosečna zarada u Pirotu je veća od prosečne zarade u Republici Srbiji. Prosečno isplaćena neto zarada, znači bez poreza i doprinosa u Republici Srbiji u aprilu je iznosila 49.635 dinara, nominalno je veće u odnosu na mart za 3,8%, a realno za 3%. Što se tiče našeg grada, prosečna zarada je 51.872 dinara, normalno neto, i rast je preko 14% u odnosu na mart i realno je tu negde oko 14,4%. Moram da kažem da su i opštine našeg okruga nešto zabeležile povoljnije rezultate i rast kada su u pitanju prosečne zarade, ali statistika iskazuje prosečne zarade za sve isplate koje su izvršene u tom mesecu, bez obzira na koji mesec se odnose, tako da je i Babušnica sada sa prosečnom zaradom iznad Republike Srbije i prosečna zarada neto u aprilu isplaćena u Babušnici je 50.055 dinara i beleži rast u odnosu na mart za blizu 40%, što se potvrđuje da su tu vršene neke isplate u aprilu i iz prethodnih meseci. Palanka je opet tu negde na začelju, prosečno isplaćena zarada je 28.075 dinara i zaostaje za prosekom Srbije za 43,5%, nešto bolja, ali neznatno bolja situacija je u Dimitrovgradu, prosečna zarada je 32.670 dinara i zaostaje za prosekom za 34,2%. Ako se uporede zarade u Srbiji u odnosu april 2016. april 2017. rast u Srbiji je nešto neznatan, negde oko 0,8% i ima realni pad za 3,1%. U Pirotu je prosečna zarada u odnosu na april 2016. povećana za 10%, s obzirom da su potrošačke cene u aprilu sa poređenjem april 2016. povećane za 4%, realni rast u Pirotu je negde oko 5,8%.